Pozdravljam vas, želim vam toplu dobrodošlicu. Pozdravljam gospodina Dušana Đakovića, zamenika predsednika opštine Rakovica. Pozdravljam gospodina Branislava Vujovića, predsednika Skupštine opštine Rakovica. Gospođu Svetlanu Marčetić, načelnicu opštinske uprave. Članove opštinskog veća koji su sa nama. I sve vas prisutne. A sada bih pozdravila jednog specijalnog gosta. Molim vas da uđete. Idemo sada sa podelom paketića. I porodica Radojević, živa Nemilija i Pavle.